Jako je značajna ova saradnja, posebno saradnja između muzeja. U okviru ovog projekta uspostavit će se veze između naših muzeja, ne samo između istorijskog muzeja sa kojim smo mi već i do sada imali neku saradnju, već i drugih muzeja u okviru ovog projekta. Veoma je značajna, dakle, ta saradnja, uspostavljanje veza između muzeja. Jako je značajno osim toga i značajna je ta razmena iskustava, razmena znanja, ne samo u oblasti naučno-istraživačkog rada, ne samo u oblasti izdavačke delatnosti, u oblasti izložbene delatnosti, naravno ne samo u oblasti digitalizacije kulturnog nasleđa. Značajno je također da razmenimo neka iskustva kada je u pitanju zaštita ne samo pokretnog kulturnog nasleđa, nego i zaštita nepokretnog kulturnog nasleđa.